وكان دوري يومنا وصلنا محمد صلى الله عليه وسلم كان في أوبيا من الكوبيسي نحن نيجي نيجي الإسلام دوري نقول من تريبوبر من الكوبيس نبوتا كوتوكا نيجي نسيبو سيجوني بدا يوبر من الأول يكون أنا صنعوني يجيبون أنا الله je posle današnje kruze koji su učeni je upravo u tome što smo učeći današnji kruz bili u prilici da vidimo obilaze ajete koji govore o sudnjem danu, o onome što će neminovno doći i zbog čega vjernici i vjernice i koliko se trude na njih. Jer da nije te motivacije, Adem Alehisselam, a u vas nije učenje, da su počinili grije i izvedeni i zemljeni i izvedeni na zemlji. I svi mi kao imali potomci imamo jednu zemlju. Da se ponovo vrati u stanište gdje su bili naši pravotnici sami. I sve što radimo, to je ti. A ovo drugo je samo sredstvo. I kada učimo partiju, molim Allaha i gdje nas se vapa u gustati, uputi nas na pravi put. Sirapa ladine en amte alehi, na put oni koji ima si dao svoje blagodane. Taj ajet je spomenut sada u komentaru ovog guza. Ko su ti koji će biti prvaci? Asra je unel avvalun, koji će biti na najvećem mjestu u džennetu, i koji su preteče svega, koji će biti na najljepšim mjestima. Ka ulajke na'alladina an'am Allahu alihim min al-nabiyyin, uzvišeni u drugom ajetu objašnjava to su oni kojima Allah dao blagodati. To su na prvom mjestu vjerovjesnici, poslanici. Jer oni su najodabrani da Allah im učinio posebnici. Na drugom mjestu as-siddiqin, iskreni. Na trećem mjestu vašu hrda šehidi koji su dali svoje živote na Allahom smjeru. I četvrto vrstu alihim, dobri Allahovi dobro. Blago onome ko bude u skupini oni sa šehidima, iskrenim, dobrim Allahom drugovima i vjerovjesnicima. Molim Allah da nas učini od takvih, da nam sudnjem danu takvim se desne strane, a nešto lijepe da nas svojom milošću uvede u zemlje svijeta.